čekala garde vojske Srbije. Svi motocikli su marke BMW. Pod ešelonom komanduje oficir komande žandarmerije, pukovnik policije Srđan Matunović. Motocikli su namenjeni za rešavanje poslova i zadataka regulisanja i kontrole saobraćaja i saobraćajnog obezbeđenja eskorta visočkih zvaničnika. Pouzdanost i tehničke karakteristike motocikala, brzine od preko 200 km na čas koje dostižu, garancija su za uspešno i bezbedno izvršavanje zadataka. Ešelonom kvadova dinli, koji su u upotrebi u jedinicama žandarmerije, komanduje komandir specijalističke čete odreda žandarmerije u Nišu, major policije Vladimir Gvozdenović. Kvadovi su namenjeni za upotrebu na najnepristupačnijim terenima, za izvršavanje patrolnih delatnosti, snajperskih dejstava, prepada, potera, kao i svih drugih zadataka koji zahtevaju brze manevre jedinica u cilju ostvarivanja faktora iznenađenja i sticanja prednosti u odnosu na protivnika. Policijski službenici nose različite uniforme sa pripadajućom opremom i naoružanjem kako bi prikazali širinu spektra zadataka za koji se kvadovi mogu upotrebiti. Nastupa pod ešelon vozila policijskih borbenih. Komandant pod ešelona je major Goran Milošević, zamenik komandanta 3. bataljona vojne policije. Vozilo je namenjeno za izvršavanje vojno-policijskih zadataka u uslovima primene konvencionalnih borbenih sredstava na različitom zemljištu i u različitim vremenskim uslovima. Služi za zaštitu vojnih i drugih važnih objekata i ustanova, sprečavanje demonstrativnog ugrožavanja javnog reda i bezbednosti vojske Srbije i građana, za borbu protiv diverzantskih, terorističkih i drugih grupa, za evakuaciju lica i materijalno-tehničkih sredstava, naoruženim mitraljezom kalibra 7,62 mm, a na bočnim stranama ugrađene 6 bacača zimnih kutija. Na desetnom stepeniku se prevozi 4 lica. Nastupa pod ešelon specijalnih višenamenskih motornih vozila Hamer. Komandant pod ešelona je potpukovnik Srđan Radivojević, komandant 31. pešadijskog bataljona. Višenamensko terensko vozilo visoke prohodnosti u osnovi predstavlja laki vojni kamion sa dve osovine, zasnovan na originalnom terensko vozilo džip i njegovim kasnim modifikacija. Osnovna namena mu je podrška i zaštita konvoja i motorizovanih patrola. Borbene varijante vozila Hammer naoružene su bacačima granata automatskim 30 mm i protivavionskim mitraljezima 12,7 mm domaće proizvodnje. Određeni broj Hammer opremljen je radiometačima radi sprečavanja aktiviranja daljinski upravljivih improvizovanih eksplozivnih naprava. Peti pod ešelon sačinjavaju protivoklopna lansirna oruđa M83. Komandant pod ešelona je potpukovnik Aleksandar Zdravković, komandant 28. mehanizovanog bataljona. Oruđa su namenjena za izvođenje protivoklopnih dejstava na daljinama do 3 km u poluautomatskom sistemu vođenja raketa sa velikom verovatnoćom pogađanja cilja. Naoruženi su protivoklopnim vođenim raketama Maljutka. Ova vozila se modernizuju ugradnjom novog optoelektronskog i radio sistema za vođenje novih i modernizovanih protivoklopnih raketa dometa do 5 km. Vrlo velike probojnosti, kao i modernizovanih raketa 2T sa tandem kumulativnom i 2F sa termobaričnom bojevom glavom. U sastavu pod ešelona artiljerijskih jedinica se nalaze top haubice Nora 152 mm i topovi 130 mm kojima je opremljena mešovita artiljerijska brigada. Namenjeni su za vatrenu podršku jedinica kopnene vojske. Komandant pod ešelona je major Aleksandar Mišić, komandant topovskog diviziona. Top haubica Nora je oruđe sa najvećim kalibrom vučne artiljerije u vojsci Srbije. Odlikuje velika preciznost gađanja na daljinama do 24 km. Poslužuje je 10 vojnika. Pogodna je za gađanje zaključenih ciljeva u bacnom putanju.
130 mm namenjeni za neutralisanje žive sile I vatrenih sredstava, oklopnih transportera, tenkova I drugih borbenih vozila za otvaranje prolaza kroz fortifikacijske prepreke I za razaranje utvrđenih objekata poljskog tipa na daljinama do 27 km. Poslužuje ga 10 poslužilaca. Višecevni klasera raketa Oganj komanduje major Dejan Pavlović, zamenik komandanta mešovitog raketnog diviziona mešovite artiljeriške brigade. Samohodni višecevni laser raketa Oganj je artiljeriško raketno oruđe namenjeno za neutralisanje prostornih ciljeva. Brzom paljbom ispaljuje 32 rakete za 6,5 sekundi. Efikatno dejstvo na otkrivene ciljeve ostvaruje na površini od 11 hektara, raketama 128 mm M18 sa bojevom glavom povećene efikasnosti dometa do 21 km, koje su uvedene u naoružanje ove godine. U naoružanje Vojske Srbije ove godine usvojene modernizovani Oganj digitalizovani, kojim je za oko 10 puta smanjeno vreme za uzimanje elemenata gađanja, povećena verovatnoća preživljavanja, kao I omogućeno gađanje novim raketama dometa do 40 km. Nastupa pod ešelon 250. Raketne brigade I sastava ratnog vazduhoplovstva I protivvazduhoplovne odbrane. Komandant pod ešelona je potpukovnik Igor Golubović, komandant 230. Samohodnog raketnog diviziona. U sastavu pod ešelona su vozila za dotur I postavljanje raketa na lansirnu rampu raketnog sistema Neva, na sebi nose rakete kojima su tokom NATO agresije 1999. Godine oboreni avioni F-117 I F-16. U drugom delu pod ešelona su vozila za prevoz I pretova raketa KUP. Na sebi nose po tri rakete, čiji je domet 25 km po daljini I 14 km po visini. Nakon modernizacije sistema NEVA, u naoružanje Vojske Srbije prošle godine usvojen modernizovani sistem KUP. Nastupa pod ešelom brigade veze koji sačinjavaju savremena radio I radio relejna sredstva telekomunikacija I mobilni telekomunikacijono-informatički I komutacioni sistemi. Komandant pod ešelona je potpukovnik Saša Vujičić, pomoćnik komandanta brigade veze za operacije. Savremeni pokretni telekomunikacijoni sistemi sa VF, VVF I radio relejnim uređajima I odgovarajućom informatičkom opremom namenjeni su za formiranje komandnih mesta u funkciji podrške komandovanju I predstavljaju osnovu za formiranje komandno-informacijalnih sistema, što omogućava znatno efikasnije iskorišćenje informacijalnog prostora I komandovanje I prenos velikog obima kriptozaštićenih podataka prema nižim I višim nivoima komandovanja u realnom vremenu. Na čelu podešelona transportnih sredstava nalazi se komandant podešelona potpukovnik Sreten Ilić iz Vojno-tehničkog instituta. U podešelonu se nalazi motorno vozilo FAP 3240 8x8, nosivosti 10 tona, FAP 2228 6x6, nosivosti 7 tona, FAP 1118 4x4, nosivosti 4 tone. Osim za transport ljudi I sredstava, navedena vozila namenjena su I za vuču artiljerijskih oruđa. Vučni vozovi FAP 2026 namenjeni su za prevoz borbenih vozila I inženjerijskih mašina. Sva sredstva u podešelonu su proizvedena u fabrici automobila FAP u Priboju I rezultat su rada konstruktora Vojno-tehničkog instituta I namenske industrije Republike Srbije. Tokom 2018. Godine u naoružanje Vojske Srbije ukupno uvedeno 29 sredstava naoružanja I vojne opreme iz domaćeg razvoja, a u ovoj godini do sada uvedeno 20 sredstava.